Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. U ovom videu pokušat ću da prikažem jedan plan izgradnje repertoara sa kojim se suočava beli, znači plan izgradnje repertoara za belog, za igrača koji recimo ima potrebu da sa E4 pređe na D4 i hoće da izgradi neki ozbiljniji repertoar. Prvo što je očigledno, da je repertoar, ako želimo sa E4 da pređemo na D4, na neke sisteme gde se uče i D4 i C4, jasno je da je taj repertoar obimom veći bar duplo, ako ne i tri puta veći. I igrači tu obično imaju problem sa količinom materijala koji treba savladati. Ja ću ovdje pokušati da prikažem izgradnju jednog takvog repertoara. I akcenat ću staviti na to šta se može izbeći. Šta se može izbeći i nekako smanjiti ta količina materijala koji treba naučiti da se pređe sa otvorenih na zatvorene sisteme, na neke, da kažemo tako, na neku vrstu velemajstorskog repertoara. Prvo, treba reći da su zapravo dva moguća načina da se to uradi, da počnemo sa skakač F3 ili da počnemo sa C4. To je ono što je dosta bitno, da ne krenemo direktno sa D4 i C4. Recimo, ja ću pokazati sistem gdje počinjemo sa C4. I prva stvar, ajde da vidimo šta ne može da se izbegne, to je svakako kraljeva indika. Skakač F6, skakač C3, G6. I sada vrlo važno, sad je vrlo važno ovdje redosled poteza. Nikako D4, pa da dozvolimo Grinfeldovu indijsku odbranu, nego E4. Znači, prva stvar koju ćemo izbeći ovim redosledom poteza je Grinfeldova indika. Naravno, neke stvari ćemo dobiti. Će se pojaviti koje inače ne bi bilo. E4, D6, D4, ovdje 7. I sad, treba razraditi neku varijantu za belog kraljeve indike. Ja recimo predlažem skakač F3, rokada i lovac E3. Naravno, to ne mora da bude, ta može i neka druga da bude. Znači, uglavnom, treba pripremiti neku varijantu kraljeve indike. To je prva stvar. Znači, dakle, za početak imamo kraljevu indiku koju treba naučiti, a Grinfeldovku smo ovim redosledom poteza izbegli. Vraćamo se malo nazad, vraćamo se na sam početak, zapravo, znači prvo kraljeva indika, skakar C3, i sada sljedeće je E6. E sad, dosta toga, znači, ako umjesto G6 crni odigra E6, onda svakako E4 igramo. Igramo svakako E4 i sad to je sljedeće, treba pripremiti ovu varijantu engleskog otvaranja. Sad je tu najpopularnije, recimo D5 pa E5 i tako dalje. Sljedeće, znači ovo je sljedeća varijanta, znači ova varijanta engleske partije je ono što moramo da pripremimo. Znači, sad ako crni odigra D5, onda, na primjer, E5, i tako dalje. I sad tu crnima još, i to je ono sljedeće što treba da, naravno, već ovdje, D5 nije obavezan potez, ima još nekoliko, znači u svakom slučaju ovu varijantu treba pripremiti. Sljedeće što treba pripremiti je potez C5.
je potez C5. E, sad treba reći da ovdje, znači, tu su potezi, znači C5 i E5 koje ćemo sad vidjeti. I sad ovdje je onaj slučaj kada je moguće, ako sad igramo skak, ajde kažemo skakač F3, da to pokažemo. I, na primjer, skakač C6. I sada, kad bismo odigrali odmah D4, što se naravno često igra, onda bismo imali sicilijansku odbranu. Imali bismo neku varijantu, i više njih bi moglo da nastane, ali mi ćemo ovakve pozicije da tretiramo sa E3. Znači, E3 i sada. I sada, šta god, znači, bilo na G6, D4, CD4 i sad ne skakačem, nego pešakom uzimamo. Znači G6. I sad, na primjer, ako crni D5, onda uzimamo. Ovdje, treba reći, ovdje je moment kada uzimamo CD5. I tako dalje. Znači, ovu varijantu treba pripremiti. Znači, to je. I sada druga mogućnost koju ovdje ima crni, to je E6. To je E6. I opet igramo isto. D4, CD4 i pešakom uzimamo. I D5. I sad na to D5. Igramo C5. Znači, sad ne uzimamo. Znači, kada pešak ide na ovu stranu, onda igramo C5. E, dakle, to je situacija kada, ajde da kažemo da se vratimo malo nazad ovdje, znači u engleskoj partiji, recimo kad dođemo do ove pozicije, evo, možemo čak ovdje, znači igramo E3, D4, i kad crni uzme CD4, onda igramo, uzimamo pešakom. Znači, to je već druga varijanta engleske partije, koju imali smo ono prvo, kad je crni igrao E6, pa bilo E4, znači ovo je druga. Opet se malo vraćamo nazad. E, sad vidimo kad odigra E5. Kada crni odigra E5, e sad opet skakač F3. I sad recimo skakač C6. E sad. Sad ne mogu da nastanu pozicije iz sicilijanske odbrane. To smo znači izbjegli. I sad ovdje možemo D4 odmah. I sad možemo D4, ED4, skakaš D4 i ovo je sljedeća. Znači, i sad ovdje, ovo je varijanta isto koju treba da razradimo. Znači, varijanta engleskog otvaranja. Sljedeće što nas čeka, vraćamo se opet nazad. U ovoj poziciji, sad vrlo bitno, crni može da igra C6 sa željom da se pređe u slovensku odbranu. E, to je sljedeće što možemo da izbjegnemo. Igramo E4. Igramo E4 i imamo prelaz. Znači, sada crni može E5, ali najčešće da kažemo D5, ED5, CD5 i D4, znači umjesto cijele slovenske odbrane imat ćemo panov napad, varijantu karokana. Znači, to je nešto sljedeće što treba da razradimo. E, dakle, vidjeli smo, znači, šta smo sve do sad izbjegli. Izbjegli smo Greenfieldovu indijsku odbranu. Vidjet ćemo zapravo da ovim načinom mi možemo da izbjegnemo i Daminu Indiku, i Nimco Indiku, Benoni, Volga Gambit, sve to možemo da izbjegnemo. I sljedeće, znači, znači neće biti ni skakač F6, znači E6, skakač C3, i D5, i sada
ovdje verovatno je odmah uzimanje na D5 najlakši način da uđemo u, znači daming gambit ne možemo da izbegnemo, kažemo, i verovatno sad možemo izabrati neku varijantu, ali možda najjednostavnije odmah uzeti, ne odigrati D4, nego odmah uzeti i preći u varijantu izmene damino gambita i nešto tu pripremiti. To je ono što svakako može da smanji. Znači, izbeći ćemo primljeni daming gambit, što svakako nije mali posao za učenje. Dakle, C4 još nam je ostalo da vidimo ove neke sisteme, recimo kada crni ne odigra skakač F6, recimo C5. I sad, ako je ovakav poteza, onda i skakač F3 može odmah. Skakač F3, skakač C6. I sad da se podsjetimo kako igramo skakač C3. I sad recimo, ajde da ne povučemo skakač F6, nego recimo G6, da to malo bude različno. I sad opet E3, lovac G7, D4, CD4, i ED4, znači pešakom uzimamo, to je ono što je bitno. Da je opet, kažem, da kad bismo uzeli skakačem, onda bi to prešlo u neku varijantu sicilijanske odbrane. Dakle, Kasiš, ovo je jedan vrlo kratak prikaz. Zapravo više je pregled šta treba naučiti da bismo igrali jedan ozbiljan repertoar belim figurama zasnovan na zatvorenim sistemima. Znači, počnemo sa C4, igramo, ajde da se podsjetimo šta treba. Znači, treba znati kraljevu indiku, treba znati nekoliko varijanti engleske partije, treba znati panov napad u karokanu i treba znati varijantu izmene u daminom gambitu. Naravno, to bi i još neke ređe sisteme, možda holandsku odbranu, šta smo izbegli, Grinfeldovu indiku, slovensku odbranu, daminu indiku, Nimcu indiku, primljeni daming gambit. I to je, naravno, ovo je samo početak, samo plan izgradnje repertoara zasnovan na zatvorenim sistemima. U nekom narednom videu i za crnog ću prikazati jedan takav plan izgradnje ozbiljnog repertoara. Kako preći sa E4 na zatvorene sisteme. To je bila tema ovog videa. Srdačan pozdrav!